Program obeležavanja Svetskog dana secesije započinje sutra u 17 časova u Gradskom muzeju predavanjem istoričarke umetnosti Tamare Kucor. Narednog dana na Svetski dan secesije u 12 časova će biti organizovan besplatan odlazak na toranj Gradske kuće, važnog primjera secesijske arhitekture. Istog dana će na sajtu i Facebook stranici Gradskog muzeja biti postavljena i virtuelna izložba dečijih radova predškolske ustanove Naša radost sa motivima životinja u arhitekturi secesije u Subotici. Poslednjeg dana programa u petak će na sajtu i Facebook stranici IPA projekta Kulturna saradnja na temu istoricizam u Bačkoj i promocija turizma u regionu biti postavljena prezentacija na temu motiva, istoricizma i secesije. Predavanje istoričarke umetnosti Tamare Kucor, koja će sutra otvoriti program Gradskog muzeja povodom obeležavanja Svetskog dana secesije, biće na temu secesijske arhitekture u Staroj Moravici, Pačiru i Bajmoku. Predavanje će sadržati zapravo jednu prezentaciju prisustva secesije u arhitekturi Stare Moravice, Pačira i Bajmoka, ali i jednog primjera istorističke arhitekture. Oni imaju dosta lepih primjera, ali kuća zidara Karoja Šumahera je nešto posebno i to nama sad ove godine veoma važan detalj, jer možemo da povežemo, kao što se nekad secesija i povezivala na neki način, jer iako je ona smatrala da će da se otcepi od istoricizma, ali je ipak na neki način se i nadogradila na njega.